Ljubitelji šaha i svi dijelova Tuzlanske regije okupili su se u Tuzli na brzopoteznom prvenstvu Tuzlanskog kantona Memorial Mustafa Sprečić. Igralo se 9 kola po švicarskom sistemu uz tempo igre 7 minuta plus 3 sekunde. Ove godine zbog epidemioloških mjera broj učesnika bio je ograničen na 28. Adnan Karahmetović, predsjednik šahovskog kluba Sloboda Tuzla. Od prije par godina turnir je dobio tradicionalni naziv po našem istaknutom Tuzlanskom šahisti Mustafi Sprečiću, i znači brzopotezno prvenstvo se u zadnjih 6-7 godina tako nazivalo, brzopotezno prvenstvo Tuzlanskog kantona Memorial Mustafa Sprečića. Zbog mjera i zbog svih ovih stvari koje su trenutno na snazi, mi smo se odlučili da i ove godine to organizujemo, ali smo ograničili broj učesnika na 28 i ovo je nekako tradicija da se u novembar, decembar to organizuje. Prilika je pružena nekim mlađim igračima koji su u prethodnom periodu pokazali izvrsne rezultate i rezultate od kojih očekujemo osvajanje titula normi u nekom narednom periodu. Znači, prvenstveno mislim na Tuzlanski šahovski klub Sloboda, onda i šahovski klub Gračanca, šahovski klub, omladinski šahovski klub Živinica. Na ovogodišnjem memorialnom turniru prilika je data mladim, uspješnim šahistima. Među njima su bili Sanjin Ćulum i Ehlimana Babajić iz Tuzlanskog šahovskog kluba Sloboda. Šahu me privukao općenica zanimljivost šaha, koliko je raznolik, kakvih mogućnosti ima, a pošto ja volim mozgalce, pa me to privuklo. Koliko dugo si već član kluba? Član Tuzlanskog šahovskog kluba sam već 3,5 godine. Šahom se bavim zadnjih 6 godina, od kako je klub ponovo otvoren nakon zatvaranja. Šah sam izabrala uglavnom radi druženja, jer za partijom smo kao protivnici, ali poslije partije sve to druženje i zabava. I koliko teško igrati šah? Pa nije teško kad se uigra. Kad se vježba nije teško, ali ono, u početku jeste malo ono, izazovno naučiti kako se figure miču, koja koliko teži i tako dalje. Nakon ovog turnira Tuzlanski šahovski klub priprema još jedan turnir u čast legendarnog tuzlanskog šahiste Bijadera Atića.